Estrada gori, danas stižu šokantne vesti. Amar Gila doživeo saobraćajni udes, Đorđe David slavi, a Pink sprema spektakularni povratak muzičkog šova. Evo svih detalja. Amar Gile, popularni pevač, imao je manji saobraćajni udes na naplatnoj rampi. Iako je prošao bez težih povreda, morao je da otkaže zakazani koncert. Njegova poruka fanovima izazvala je lavinu komentara. Đorđe David rocker i član žirija Zvezda Granda emotivno je proslavio 11. rođendan svoje ćerke Staše. Fotografije sa slavlja dirnule su mnoge fanove. Pinkove zvezde. Objavljeni su termini finalnih audicija. Početkom septembra očekuje se pravi spektakl u teatru Odeon. Organizatori obećavaju nikad jaču sezonu. Ivana Berendik, nekadašnja članica Models, organizovala je glamurozno krštenje svojih blizanaca. Na proslavi su bili i Đokovići, a luksuzni detalji događaja oduševili javnost. Šta vas je najviše iznenadilo, udes Amara Gileta ili glamurozno slavlje na kojem su bili Đokovići? Pišite u komentarima, a mi nastavljamo sa još većim estradnim šokovima u sledećem videu.